Dobar dan i dobrodošli. Televizija Koreni je emisija Koreni danas bave se bogatom istorijom, kulturom i tradicijom našeg naroda, kao i velikanima koji su nas zadužili svojim delima. Svakog radnog dana vas izveštavamo o novostima i podsjećamo na vrednosti baš iz ovih oblasti. Danas ćemo da najavimo i koncerte Beogradske filharmonije i Beogradski manifest, ali pre svega toga najvažnije vesti. Beograd neće pokretati arbitražu protiv Prištine zbog taksi na proizvode iz centralne Srbije, već je odlučeno da se primene kontramere koje se trenutno razmatraju. Kako pišu novosti, od arbitraže se odustalo jer se UNMIK, koji je u ime Kosova potpisnik CEFTA sporazuma, proglasio nenadležnim. U toj situaciji Beogradu je preostalo samo da tuži takozvanu Republiku Kosovo, a pojavljivanje Kosova kao pravnog lica u međunarodnom pravu, i to na inicijativu Srbije, moglo bi da se protumači kao priznanje njegove državnosti, zbog čega je, kako navodi list, opcija arbitraže i odbačena. Jedna od kontramera Beograda prema Prištini mogla bi da bude zaustavljanje njihovih kamiona sa robom koji idu ka Evropskoj uniji, a o budućoj strategiji protiv nameta koje je uvela vlada Ramuša Haradinaja moglo bi da bude reči već u petak, kada u Beograd na sastanak sa predsednikom Vučićem stižu politički predstavnici našeg naroda sa Kosova i Metohije. Vodeći svetski inovatori, naučnici, biznis lideri i umetnici, koji na inspirativan način predstavljaju ideje novog doba, okupili su se danas u Beogradu na prestižnoj World Minds konferenciji, na kojoj će pored ostalih govoriti predsednik Srbije Aleksandar Vučić i bivši nemački kancelar Gerhard Schröder. Kako saznaje Tanjug, Vučić i Schröder razgovaraće o geopolitici, a program digitalizacije Srbije će predstaviti premijerka Ana Brnabić. Srbija je prva zemlja na svetu, pored Švajcarske, u kojoj će se održati ovaj značajan simpozijum, koji okuplja najveće mislioce sveta. Prema pravilima World Minds, razgovori se vode iza zatvorenih vrata. U trenutku jučerašnjeg napada terorista u prestonici Somalije Mogadišu, šef srpske diplomatije Ivica Dačić nalazio se u predsedničkoj palati, gde je razgovarao sa predsednikom te zemlje. Kako je izjavio Dačić, začula se snažna eksplozija, a u međuvremenu mu je rečeno da je to bio napad u kome ima više mrtvih i ranjenih. On je dodao da su ga domaćini obavestili da je meta napada bio bivši ministar spoljnih poslova Somalije. Dačić je to rekao sinoć u telefonskom razgovoru za Tanjug i za Tine, gde je avion vlade Srbije prinudno sleteo zbog kvara. U eksploziji u Mogadišu, koju su izveli teroristi Al-Shababa povezani sa Al-Kaidom, poginulo je najmanje 9 ljudi, uključujući bivšeg šefa diplomatije Somalije. U koprodukciji Radio Televizije Srbije i Vojno-filmskog centra Zastava film, večeras će u Domu Gardena na Topčideru premijerno biti prikazan film Ratne priče sa Paštrika. Bitka na Paštriku bila je uz Košare, ključna za zaustavljanje kopnene invazije NATO pakta na Srbiju 1999. godine. Vođena je od 26. maja do 14. juna, a tadašnji komandant 549. motorizovane brigade, sada general u penziji Božidar Delić, za RTS je rekao da mu je drago što je posle 20 godina doživeo da se govori o vojnicima, koji su se herojski oduprli mnogo jačem neprijatelju. U bici je stradalo 26 srpskih vojnika i 453 pripadnika OVK, koji su zajedno sa NATO snagama hteli da prodru na teritoriju Srbije. Premijer privremenih institucija u Prištini Ramuš Haradinaj izjavio je da je nedavni samit u Berlinu bio od istorijskog značaja, jer je, kako je rekao, bez ukidanja taksi na proizvode iz Srbije i Bosne i Hercegovine dobijena najava skorog uvođenja liberalizacije viznog režima. Haradinaj je za televiziju T7 rekao da su dan nakon što su predstavnici Prištine kritikovani zbog taksi na srpske i bosanske proizvode, nemački zvaničnici potvrdili da je Nemačka odlučila da liberalizuje vize. Kako je prenela Gazeta Ekspres, Haradina je najavio da će se sastati sa Merkelovom u Berlinu početkom sledećeg meseca. Tri godine nakon odluke suda da 24 hektara zemljišta pripada manastiru Dečani, opština i dalje ne sprovodi ovu odluku, prenosi Prištinska Koha. Uprkos pritiscima i stalnim pozivima stranih diplomata na Kosovu da se zemljište prenese na ime manastira i poziva opštini da poštuje odluku suda, gradonačelnik Dečana Baškim Ramosaj ne namerava da promeni svoj stav. Ramosaj kao razloge zbog kojih se ova odluka ne može sprovesti navodi da je to udarac ekonomskom razvoju opštine Dečane. Prema mišljenju civilnog sektora, krivci za stvorenu situaciju su predstavnici institucija koji ćute u vezi ove odluke i nazivaju je političkom odlukom Ustavnog suda.
Oko 400 miliona Evropljana iz 28 zemalja članica Evropske unije od danas do nedelje biraće svoje predstavnike za Evropski parlament u narednih 5 godina. Prvi na glasanje izlaze danas Holanđani i Britanci, dok će u najvećem broju država članica evropski izbori biti održani u nedelju 26. maja. Rezultati koji će odrediti sastav 9. saziva Evropskog parlamenta biće poznati istog dana oko 22 časa. Kao i na prethodnim izborima 2014. i sada se bira ukupno 751 poslanik. Poslanici se biraju proporcionalno, tako da manje članice kao što su Malta ili Luksemburg imaju po 6 poslanika, dok najviše poslanika Evropskog parlamenta dolazi iz Nemačke 96 i Francuske 74. U Srbiji dalje nestabilno vreme sa čestim pljuskovima i grmljavinom, uglavnom popodne i uveče, naročito u višim predelima. Najniža temperatura od 8 do 14, najviša od 20 do 24 stepena. Beogradi nuk do të filloj arbitrimin kundër Prishtinës për shkak të taksave mbi produktet nga Serbia qendrore, por ka vendosur të përdor kundër masat që aktualisht janë në shqyrtim, si shkruaj Novosti. Nga arbitrazhi është thjekur dorë sepse Unmiku, cili është nënshkruar si marrëveshje SEFTA në emër të Kosovës, u shpreh jo për kac. Në këtë situatë, Beogradit i ka mbetur vetëm të padista, ashtu quajtur në Republikën e Kosovës dhe paraqitjen e Kosovës si person juridik në të drejtën ndërkombëtare dhe me iniciativën e Serbisë, mund të interpretohet si një njohje shtetësisë së saj, prandaj siç thekson kjo gazetë, nga arbitrazhi është hjekur dorë. Një nga masat e kundërta të Beogradit ndaj Prishtinës mund të jetë ndalimi i kamioneve të tyre me mallra që shkojnë drejt Bashkimit Evropian dhe për strategjinë e ardhshme kundër taksave të imponuara nga qeveria Ramush Haradinaj. Mund të bëhet fjalë të premten kur në Beograd në një takim me presidentin Vučić mbrin përfaqësuesit politik të popullit serb nga Kosova dhe Metohija. Inovatorët kryesor, shkenstarët, udhëheqësit e biznesit dhe artistët, të cilët paraqiten idenë e epokës së re në mënyrë frymëzuese, u mblodhën sot në konferencën prestigjioze World Minds në Beograd, ku në mes të tjerave do të flasë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe ish kancelari gjerman Gerhard Schröder. Sipas Tanjugut, Vučić dhe Schröder do të flasin për gjeopolitikën, kurse programin e digitalizimit të Serbisë do të paraqesë kryeministja Ana Brnabić. Serbia është vendi i parë në botë përveç Zvicrës në të cilën përmbahet ky simpozium i rëndësishëm, i cili mbledh së bashku mendimtarët më të mëdhenj në botë. Sipas rregullave të World Minds, bisedimet zhvillohen prapa dyerve të mbyllura. Në kohën e sulmit të djeshëm, terroristët në kryeqytetin e Somalisë, Mogadish, ministri i jashtëm i Serbisë Ivica Dačić ishte në palatin presidencial ku bisedonte me presidentin e atij vendi. Si shta, Dačić u dëgjua një shpërthim i fuqishëm dhe në ndërkohë ati u tha se ishte një sulm në të cilin ka shumë të vdekur dhe të plagosur. A ishtoj se vendaset e informuan atë se objektivi i sulmit ishte ish ministri i jashtëm somalez. Dačić ka thënë mbrëm në një bisedë telefonike për Tanjugun nga Athina, ku aeroplani qeverisë serbe u detyrua të lëshohet për shkak të një mos funksionimi. Në një shpërthim në Mogadish, të kryer nga terroristët Al-Shabab të lidhur me Al-Kaidën, të paktën 9 vet u vran, duke përfshirë këtu dhe ish ministrin e jashtëm somalez. Në bashkëprodhim me Radio Televizionin e Serbisë dhe Qendrën Vojna Film, Zastava Film, sonte në domin e gardës në Topçider do të shfaqet filmin Ngjarjet e luftës në Pashtrik. Betejë Pashtrikut ishte me kosharën vendimtare për ndalimin e pushtimit të paktit të NATO-s mbi Serbinë në vitin 1999, u zhvillua nga 26 maj deri me 14 qershor, ndërsa komandanti atëhershëm i brigadës se 529 të motorizuar, tani generalin e pension Božidar Djelić, i tha Radio Televizionit të Serbisë, është i kënaqur që pas 20 vjetësh ai po përjeton që të flitet për ushtarët që ishin heroik dhe rezistuan armikun shumë më të fortë. Në këtë betejë janë vrarë 26 ushtarë serb dhe 453 pjestarë të ushtrisë shlimtare të Kosovës, të cilët se bashku me forcat e NATO-s donin të përtonin në territorin e Serbisë.
Kryeministri institucioneve të përkohshme të Prishtinës Ramush Haradinaj tha se takimi i fundit të Berlinit ishte me rëndësi historike, sepse si tha ai, pa heqjen e taksave mbi produktet nga Serbia dhe Bosnia-Hercegovina u mor njoftim për futjen e shpejtë të liberalizimit të vizave. Haradina i tha për televizionin T7 se një dit pasi përfaqësuesit e Prishtinës u kritikuan për taksat në mallrat serbe dhe bosnjake, zyrtarët gjerman konfirmuan se Gjermania ka vendosur të liberalizoj vizat. Haradina njofton se takohet me Merkel në Berlin në fillim të muajt të ardhshëm. 3 vjet pas vendimit të gjykatës se 24 hektar toki përkasin manastirit të Deçanit, komuna ende nuk po e zbaton këtë vendim, raporton Koha, pavarësisht nga presionet dhe thirrjet e vazhdueshme nga diplomatët e huaj në Kosovë për të transferuar tokën në emër të manastirit dhe duke ftuar komunën që të respektoj vendimin e gjykatës, kryetari i komunës së Deçanit Bashkim Ramosaj nuk synon të ndryshoj qëndrimin e tij. Ramosaj si arsye pse ky vendim nuk mund të zbatohet pretendon se kjo është një goditje zhvillimit ekonomik të komunës së Deçanit. Sipas opinionit të sektorit civil, autorët e situatës e krijuar janë përfaqësuesit e institucioneve që heshtin dhe për këtë vendim dhe i quajnë ata një vendim politik të gjykatës kushtetuese. Rreth 400 milion europian nga 28 shtetet anëtare të Bashkisë Europiane do të zgjedhin përfaqësuesit e tyre në Parlamentin Europian në 5 vitet e ardhshëm nga sot deri në të dielën. Të parat që votojnë janë holandezën dhe britanikët nga sot, ndërsa në shumicën e shteteve anëtare zgjedhjet europiane do të mbahen të dielën me 26 maj. Rezultatet që do të përcaktojnë përbërjen e mbledhjes së 9 të Parlamentit Europian do të njihen në të njëjtën ditë rreth orës 22, ashtu si në zgjedhjet e mëparshme të vitit 2014, tani zgjedhin gjithsej 751 deputet. Deputetët zgjidhen proporcionalisht, kështu që antarët më të vogla si Malta apo Luksemburgu kanë nga 6 deputet, ndërsa numri më i lartë i deputeteve të Parlamentit Europian vjen nga Gjermania 96 dhe Franca 74. Në Serbia dhe me tutje moti pa qëndrushëm me shira të shpeshta dhe stuhi, kryesisht pas dite dhe në mbrëmje, veçanërisht në zonat më të larta malore. Temperatura me ullë të ditës do të jetë nga 8 deri në 14, kurse me larta ditës nga 20 deri në 24 gradë. U cilju da se skrene pažnja javnosti na značaj očuvanja vrsta na planeti Zemlji, uvedeno je međunarodno obeležavanje 22. maja, gde se različitim aktivnostima ljudska zajednica osvešćuje i poziva na očuvanje vrsta. Sve ono što je živo, što nas okružuje, čini biološku raznovrsnost, odnosno biodiverzitet. U specijalnom rezervatu prirode Zasavica obeležen je Svetski dan biodiverziteta kroz upoznavanje sa bogatstvima biljnog i životinskog sveta naše Zemlje. Bez zaštite prirode, bez zaštite životne sredine, teško da ima života na način na koji smo mi to do sad shvatali. Dakle, biodiverzitet je najvrednija kategorija planetarno u svetu. Biodiverzitetu međunarodna zajednica, kako se to kaže, Ujedinjene nacije, Evropska unija, posvećuju dužnu pažnju, samo postoji mali problem. Nemamo neke značajne rezultate u očuvanju biodiverziteta. Pre svega zbog tehnologija koje koristimo i ponašanja. Ali ponašanje se ne može svesti na odgovornost običnog čoveka. Ponašanje zavisi od onih koji su vlasnici kapitala ili vlasnici tehnologije u svetu i mi samo možemo koristiti one tehnologije koje nam neko ponudi. Tako da svet mora ubrzano da korača ka tome da se razume zapravo gde je uzrok problema, a uzrok je zapravo u profitu, a da onda mi koji smo obični ljudi možemo da izaberemo da koristimo ono što će zapravo štititi prirodu. Srbija ima dragoceno mesto u međunarodnim odnosima i uopšte planetarno na taj način što kad je Evropa u pitanju, mi smo jedna od najbogatijih zemalja, ako ne i najbogatija, biodiverzitetom, dakle biljnim i životinskim vrstama i dozvolite mi da kažem da u Srbiji postoji 4082 registrovane vrste, od kojih je polovina zaštićena ili strogo zaštićena. A procentualno gledano, u evropskim okvirima mi obuhvatamo nešto manje od 2% evropske teritorije, a u pogledu biodiverziteta raspolažemo sa od 39% recimo procenata, dakle svih biljaka u Evropi se nalazi kod nas
ili i kod nas i životinja, razume se, do 74% kad su u pitanju možda ribe i tako dalje i tako dalje. Mogu bi da vam pričam o tome prilično dugo, ali ove podatke sam vam iznao zbog toga da shvatite i da svi zajedno shvatimo ponovo koliko je ovaj deo Evrope koji obuhvata ne samo Srbiju, ali pretežno Srbiju, mi smo u centralnom delu tog područja, Stara planina je jedan od ključnih faktora, naravno to moram da kažem. Rekao bih da smo najznačajniji na taj način kao region, ne samo kao Srbija, i da spadamo u jedno od 40 najbogatijih područja na svetu biodiverzitetu. Želim da kažem da je Zasavica takođe jedan od odličnih primjera kako se vodi računa i o biodiverzitetu, imajući u vidu koje sve biljne i životinske vrste gospodin Simić ovde pažljivo čuva. To je jedno. I drugo, da kažem da mi mislimo duboko i bez ikakve dileme da bez pošumljavanja, planetarno, nema očuvanja biodiverziteta. Dakle, šuma je ekosistem koji zapravo čini mogućim biodiverzitet planetarno. Ko ostaje bez šuma, ostaje bez biodiverziteta. Ko ostaje bez biodiverziteta, na ovaj ili onaj način, nestaje. To je proces koji je očigledan u svetu i o tome ne treba posebno ni pričati. Videli smo kako je obeležen Svetski dan biodiverziteta, ali u našoj prirodi moramo da vodimo računa svakog dana. Voda je jedinjenje bez kojeg ni jedan segment života na Zemlji ne bi bio moguć. Stepen zagađenja rečnih tokova i pijaćih izvora koji su do pre samo par godina bili besprekorno čisti, vrtoglavo raste. Prema istraživanju Ujedinjenih nacija, Srbija je na 47. mestu po količini vodnih resursa od 180 država koliko je tada ispitivano. Ta analiza ne odnosi se i na kvalitet vode. Eksploatacija vode u Srbiji zadnjih decenija konstantno raste, ali Srbija još uvek ima dovoljne količine vode za sve svoje potrebe. Međutim, stepen zagađenja rečnih tokova i pijaćih izvora, koji su ne tako davno bili besprekorno čisti, vrtoglavo raste. U samom smo evropskom vrhu po zagađenosti reka. Primjeri čiste vode su veoma retki i mogu se naći samo u planinskim oblastima. Vodeni resursi u Srbiji se suočavaju sa problemima zagađenja zbog netretiranih industrijskih i gradskih otpadnih voda, poljoprivrednog oticanja, oticanja sa deponija, kao i zbog zagađenja od rečnog saobraćaja i elektrana. Danas se u Srbiji prečišćava svega nekoliko procenata otpadnih voda. Svaki treći vodovad je visoko rizičan jer isporučuje vodu koja je mikrobiološki i hemijski na samoj granici nivoa kvaliteta ili čak ispod dozvoljenog. Trećina stanovništva koristi vodu iz izvorišta, bunara i seoskih mreža koji nikad nisu kontrolisani. Za dostizanje poželjnog stanja u sektoru voda potrebno je u naredne dve decenije investirati oko 7 milijardi evra. Hidroenergija pruža velike mogućnosti za dalji razvoj. Samo na slivu Drine moguće je izgraditi značajne nove hidroenergetske kapacitete. Izgradnja ovih objekata podrazumeva izgradnju velikih akumulacija, čime bi se omogućilo navodnjavanje poljoprivrednog zemljišta u Srbiji, Mačva, Srem i Bosni i Hercegovini, Semberija, vodosnabdevanje više miliona ljudi, snabdevanje vodom industrijskih postrojenja u Srbiji, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori, smanjenje rizika od poplava na čitavom slivu Drine i delu sliva Save, kao i poboljšanje kvaliteta vode. Geotermalna energija jedna je od najvećih, ali i neiskorišćenih prirodnih resursa Srbije. Procenjuje se da bi Srbija, koja ima čak 360 izvorišta termalnih i termomineralnih voda, mogla da ima bar 300 banja, a ima ih samo 36. Mineralne vode su posebna priča. Reč je o nacionalnom bogatstvu koje, osim zdravstvenog, ima izuzetan ekonomski značaj. Ovo su samo neke od tema kojima ćemo se baviti u ovoj emisiji i koje se direktno tiču svakog od nas. Posebna priča jesu prirodne lepote. Odmor u Srbiji za ljubitelje prirode zasigurno može da predstavlja pravu avanturu. Dani provedeni kraj nekog vodopada ili klisure milina su za dušu i telo, a čitava Srbija obiluje ovakvim predelima. Od vodopada Vrelo kod Perućca, klisure reke Gradac kod Valjeva, preko vodopada Gostilje, pa sve do kanjona Mileševske i Sićevačke klisure. Bukvalno u svakom regionu postoje pravi biseri. Neke od mnogih destinacija nepravedno su zapostavljene i zaboravljene. Splavarenje na rekama Srbije, odmorišta pored reka i jezera, ribolov,
jesu manifestacije i destinacije po kojima naša zemlja postaje prepoznatljiva u svetu. Prirodne lepote Srbije, koje kao da su sa neke druge planete, dovoljan su razlog da se bar krene u upoznavanje sopstvene zemlje i uživa u jedinstvenoj prirodi. Gabrielo Felc, šef dirigent Beogradske filharmonije, održava ove nedelje čak tri koncerta. Najpre juče kao pijanista i domaćin muzičkih razgovora, a potom diriguje dva koncerta sa orkestrom na Kolarcu danas i sutra. Ovim povodom moja gošća Jelena Milašinović, PR Beogradske filharmonije. Dobar dan i dobro mi došla. Hvala na pozivu. Pre svega ja moram da čestitam. Beogradska filharmonija dobitnik je dve nagrade koje dodeljuje Društvo Srbije za odnose sa javnošću na konkursu za 22. dodelu godišnjih nagrada priznanje. Harmonijski koncerti za bebe su nagrađeni u čak dve kategorije, za brand PR i komunikaciju društveno-odgovornih projekata. I nagrade su upravo vama uručene. Koliko znači ovo priznanje? Znači mnogo, pogotovo to što ih je prepoznala struka. Filharmonijski koncerti za bebe su stvarno bili jedan vrlo važan projekat i jedan od najlepših programa koji smo radili i koji ćemo nastaviti naravno i u narednim sezonama, jer upravo se sprovodi ta misija Beogradske filharmonije koja se tiče širenja publike i te starosne dobi koje smo u ovom slučaju spustili zaista na apsolutni minimum. Tako da je, kada postavite projekat i u ovom komunikacionom smislu i istaknete njegove ciljeve koje su suštinski se odnosili ne samo na razvoj i na edukaciju publike, već i za intenziviranje odnosa sa samom zajednicom, onda je zaista onako znači i ponosni smo kada struka prepozna i ovaj komunikacijski, da kažemo, segment celog projekta, tako da jeste veliki ponos i pogotovo zato što je to uspomen na taj projekat nekako se još uvek sveži, jedva čekamo septembar da razvijemo dalje i da bebama sad sviramo jedan novi repertoar, tako da mi nastavljamo naše druženje. Divno, zaista Beogradska filharmonija radi mnogo kada je reč o usmeravanju ljudi na kvalitetnu muziku, dakle od beba do starih, i ja sam negde gledala zaista veliki dijapazon samih programa, ideja, između ostalog sa filharmonijom na ti, koji su namenjeni deci školskog uzrasta ili studentima. Dakle, u tom nekom smislu što je značajno kako bi se oni upoznali sa kvalitetnom muzikom i vrednošću iste i delovanje, koliko samo delovanje jedne ovakve institucije, kakvi su mladi danas u tom smislu, koliko znači njihovo pravo muzičko usmerenje? Upravo to, samo važno je kad svakoj, sad da kažemo tim komunikatorskim jezikom, ciljnoj grupi prići adekvatno. Tako da je filharmonija baš u tom edukativnom smislu je razvila programe za bukvalno sve starosne dobi, ali najvažnije koji ćete deo i na koji način ćete im prikazati. Tako da za dečko preškolskog uzrasta kad dolaze na otvorene probe, kada sede u orkestru baš na mestima naših filharmoničara, oni se već prosto zaraze sa tim filharmonijskim svetom, pa onda i kasnije za starije u decu i za jelda mlade, zaista želimo da im ne samo otvorimo vrata institucije, već da im kroz jezik klasične muzike saopštimo neke druge poruke. A posebno je bitno i važno da shvate da je Beogradsku filharmoniju čine ljudi i da se ljudi tu druže i da su povezani jednim ciljem i da u taj cilj ne mogu da sprovedu nego zajedništvom. Tako da i ako možda klasična muzika ponekad nije ono prvo što želimo da im saopštimo, imamo mnogo ovih drugih edukativnih vrednosti koje svako može prepoznati koji im znači i onda ih naravno zarazimo i sa klasičnom muzikom i odatle ta jedna ljubav prema Beogradskoj filharmoniji i svemu onome što radimo. Koliko to lepo, negde je sigurno i teško danas da se osluškuje i napravi interakcija s publikom danas u 21. veku i da se prilagodi savremenim potrebama društva, ali da se opet usmeri na pomenuto. Opet treba to sagledavati iz dva ugla. Tako da danas smo se, koliko smo se otuđili, toliko smo se i približili. Tako da, naravno, uz pametno korišćenje svih alata od digitalnih medija koje, eto, danas mi možemo dok razgovaramo da slušamo i koncerti u Berlinskoj filharmoniji. Tako da, eto, Beogradska zaista se trudi da što na tradicionalne, što
na moderno-tehnološke načine osvežava svoju publiku i zaista tu nema granice. I evo ovo smo baš videli u razgovoru povodom dodele ove nagrade, kada je kreativnost u pitanju i kada je širenje ono što je dobra poruka, vi ćete zapravo publiku uvek naći. Tako. E, kako izgleda jučerašnji koncert? Vrlo smo srećni što su muzički razgovori inicijativa Gabriela Felca. On je naš šef dirigent, drugim rečima to znači da je on u umetničkom smislu jedan glavni trener orkestra i da je orkestar zaista je onako na putu do prave one lige šampiona kad su svetski orkestri u pitanju, ali imajući u vidu da je inicijator ovog programa koji na jedan lep i neformalan način povezuje publiku sa izvođačima, onda bi se rekao da se zaista Felca odomaćio u Beogradu, što je nama posebno drago, jer ga publika upravo tako doživljava kao domaćina, a ne nekog gostujućeg dirigenta iz Nemačke koji dolazi i diriguje često Beogradskom filharmonijom. Tako da je taj koncept zapravo se odnosi na dnevne koncerte, neformalne koncerte, gde se Felc predstavlja i u ulozi pijaniste i zajedno sa muzičarem izvode je program, a između i razgovaraju o muzičkim temama, o temama života orkestarskog i na neki način se približava publici sve ono što čini život Beogradske filharmonije i onako bez ustezanja publika takođe može da pita sve ono što je zanima. Mi smo u organizacionom smislu baš se i potrudili da se napravi ta i pospeši intimna atmosfera, pošto je publika oko muzičara na bini, tako da i to je jedan deo sa filharmonijom na ti, kada zaista bez zazora i bez kompleksa nije sramota ništa pitati, a pogotovo radoznalost nema granice. I evo, mogu da vam kažem da smo mi, pošto je tema nekako bio Beethoven, jer su Gabriel Felac se svirao zajedno sa našim violončelistom Nemanjom Stankovićem, svirali su Beethovenovo delo i puno su razgovarali o tom kompozitoru kome će inače biti posvećena celokupna naredna sezona Beogradske filharmonije, a onda nam jedan gospodin iz publike nas je obavestio kada je tačno bilo izvođenje jedne od prvih Beethovenih simfonija u Srbiji. Čuli smo, to je bilo 1905. godine. Tako da, eto, čak i mi ovako iz glave nismo znali podatak, nego bi kopali po arhivima. Eto, smo imali i mi interakciju sa publikom i nešto naučili i zato su to stvarno koncerti koji nas onako osveže i gde se nekako još bolje upoznajemo jedne sa drugima. Jedan od najinteresantnijih programa ove sezone, publika će imati prilike da čuje dva puta na Kolarcu, danas i sutra, sa početkom 20 časova. Šta očekuje publika? Vrlo smo radosni da prezentujemo program koji onako ima jednu svečanu i pompezno muziku. U pitanju je Ottorino Respighi, italijanski kompozitor, čija muzika je zaista toliko piktoreskna da ono da zatvorete oči i vi se već šetate Rimom i Italijom i prosto vas vodi na jedno svojevrsno muzičko hodočašće. Tako da program je baš tako i koncipiran da prikaže dva dela ovog kompozitora. Prvi su crkveni prozori, a delo koje kruniše koncert se baš i zovu rimske svečanosti i onako prikazuju večni grad od njegovog antičkog doba do ovih svetovnih zabava na pjaci Navona, tako da ono i filharmonijski putevi vode u Rim. A između je zaista onako svetlucevi biser između ovako dva ogromna simfonijska dela. U pitanju je Bachov koncert za klavir i orkestar. Emmanuel Lesage je pijanista koji će ga izvesti. To je vrlo poznata kompozicija. Nemamo puno priliku da izvodimo barokna dela, zato što ovaj barok iziskuje i neki manji sastavi sa specijalizovanim instrumentima. Tako da je tu uvek lepa prilika da se podsjetimo zapravo početaka razvoja klasične muzike i to je jedna lepa kombinacija od onako gromoglasnog repertoara do ovog jednog svežijeg, intimnijeg. Koncert je u dva termina, upravo zato što su naša redovna sezona petkom je ono tradicionalno rasprodata. Mi zato uvodimo isto ulaznice za stajanje, za koncerte petkom, za sve one koje tako zaintrigira ova naša priča i ta priča o interesantnim programa ili zvezdama koje dolaze da izvode sa Beogradskom filharmonijom, ali smo uveli i pet četvrtaka kao
kao svojevrsne predpremijere kad imamo ovako atraktivne, interesantne publike, programe u kojima zaista publika koja i ne prati redu na Beogradskoj filharmoniji može da uživa. Za petak postoje još mesta za stajanje? Tako je, a za četvrtak za večera se još uvek mogu kupiti karte ili na blagajni Kolarca ili na biletarnici Beogradske filharmonije, a za petak ove stajaće karte su postale prilično popularne. Ja vodim jednu mini top listu i eto, to je zapravo statistika ove koja mi pokazuje da se one isto gotovo rasprodate. Mi obezbedimo 100 ulaznica za stajanje, onoliko koliko su kapaciteti Kolarca da se može na stepenicama i malo između ove statije, da se opet i publika, da nekako se i tu postiče zajedništvo. Divno, što je najbolji pokazatelj upravo to svega ovoga o čemu smo nas dve pričale. Mm, upravo to, i mi smo svi odrasli na stepenicama Kolarca, tako da ovi to i hoćemo prenesemo i na druge generacije. A dalje, aktivnosti Beogradske filharmonije mogu se pratiti, da li ima možda nešto što bi želao ovom prilikom još da pomeneš? Volao bi da pomenem i da pozovem ko je mislio da klasična muzika ne može da bude deo klubske scene. Ovi, tu smo da vas i u to razuverimo i da vas ubodimo da se uz klasiku može džuskati kao u disko klubu. Filharmonija ove godine je pokrenula događaje koje se zove Late Night Classic u saradnji sa klubom Taman u Sava Mali. Mi jednom mesečno puštamo klasičnu muziku u klubu. Naši filharmoničari postaju DJ-evi, puštaju svoje playliste. Ove događaje je otvorio Ivan Tasovac, on se pokazao kao dosta dobar i popularan DJ. Za zatvaranje filharmonijske klubske sezone ću biti ja, tako da onako puštaću muziku koja nas jedva zadržava u stolicama Kolarca kada orkestar izvodi, i ubeđena sam da se uz nju može onako provesti i početi beogradski vikend. Tako da to je nešto što je interesantno i služi i za provod, a opet i vidite one Shazam aplikacije u vazduhu kako su zapravo klaberi interesuju za numere koje slušaju, i naravno veliki koncert na Ušću 23. juna, Disney Fantazije za sve generacije, poklon Beogradske filharmonije publici, ne samo u Beogradu, već u celoj Srbiji, i od Disney niko ne može da, niko nije dovoljno mlad ili star da zaboravi Disneya. Tako da naš tradicionalni muzički piknik, i to je svakako događaj koji jedva čekamo i koji je kruna naše sezone. Divno, mnogo sreće i mnogo uspeha u daljem radu, i hvala najlepše što si bila danas sa mnom. Hvala tebi. A mi ćemo ovako za kraj, u duhu svega o čemu su nas da razgovarale, da uživamo upravo u muzici.
Dobar dan, još jednom gledate emisiju Koreni danas na televiziji Koren, a mi nastavljamo dalje sa našim programom. Najavili smo vam da ćemo govoriti i sarađivati sa našim ljudima iz regiona i dijaspore. Dobro je poznato da van matice živi više od 4 miliona Srba. Interesuje nas kako oni žive, čuvaju kulturu i tradiciju i veze sa svojom maticom. Naša koleginica Branka Milenković je boravila u Frankfurtu i ovoga puta nam pripremila sljedeću priču. To je jedna ogromna zajednica, puno ljudi, puno je sveštenika, imamo puno hramova, naša eparhija ovde postoji već 50 godina, naša crkva prisutna, još više od toga, već od Drugog svjetskog rata smo imali ovde sveštenike koji su imali svoju misiju. Učinjeno je mnogo toga, ali ono što je vidljivo da narod dolazi u talasima i mi ćemo se truditi koliko možemo da uz Božju pomoć učinimo sve da naš, tako kako ga zovemo, rasejani narod se sabere u jedno i da budemo jedan hleb, a za to je crkva potrebno da bude jedan mlin u kome se ta pšenica melje i pretvara u brašno, a brašno opet treba umjestiti u hleb, a hleb treba prinijeti Bogu i treba da bude čisti, da bude što je moguće bolje, zdraviji i bolji. Šta je za vas Kosovo i Metohija? Da, to je jedno baš veliko pitanje. Malo pre smo čuli na ovoj divnoj priredbi pjesmu Vaska Pope. Možemo da iskoristimo pa da kažemo da je to nebo na zemlji. Hram na Galosu je svetionik pravoslavlja, mesto gde Srbi iz raznih krajeva Srbije mogu i da nešto više nauče o svojim vladarima ili svetskoj književnosti, zahvaljujući Veroslavu Radoviću, ljubitelju pisane reči. Koje su to sve vredne knjige u vašem vlasništvu? Pa evo da počnemo prvo od najpoznatije, to je Miroslavljevo jevanđelje. Pa onda tu je Vukanovo jevanđelje, Radoslavljevo jevanđelje, od kojih je nažalost ostalo samo 12 sačuvanih listova, rukopisno četvorjevanđelje Nikolije Stanjevića, čiji se original čuva u Svetom Hilandaru, zakonopravilo ili nomokanon Svetoga Save, Ilovički prepis 1262. godine i zakonik cara Dušana. Na kraju je tamo, možda se baš dobro i ne vidi, Rujansko četvorjevanđelje. To je prvo štampano jevanđelje u Srbiji. Znači, posle Oktoiha koji je štampan u Crnoj Gori, to znamo. A odakle ljubav prema knjigama i prema ovakvom sakupljanju vrednih? To je dobro pitanje. To je velika ljubav prema knjizi, pre svega, i prema istoriji našeg naroda, prema istoriji, srpskoj istoriji. To je to. Je li teško bilo naći i sakupiti ovako vredne knjige? Da, sigurno, pojedine knjige. Bilo je tu nekih knjiga koje sam bukvalno jurio možda 10 godina da dođem do njih. Da. Da li i ostali građani mogu videti ove knjige? Negde, da li ih izlažete? Ovde da, ovde pri crkvi, da. Naši ljudi koji dolaze u crkvi, da, parohijani. Ima li zainteresovanih? Pa ima. Zadnji puta kad je bilo za Svetog Savu 27. januara, bilo je dosta posetilaca, da. Jel planirate da proširite kolekciju? Imate li neku posebnu zainteresovanost prema nekoj knjizi? Pa imam ja u suštini još knjiga, nego nisam mogao sve da izložim. Ja imam biblioteku koja broji verovatno nešto preko 2500 knjiga. Ali ovo je samo jedan manji deo, onih najvrednijih. Da. I šta vam je u planu? Šta mi je u planu dalje? I dalje istraživanje i traženje novih knjiga. Onih koje nemam. U Frankfurtu postoji još jedno molitveno mesto, crkva Svetog Luke na Beethoven placu. Za oko 30.000 Srba ove Božije kuće su istinski putokaz, ali i podsjetnik da svoju decu podižu i vaspitavaju u duhu pravoslavlja i srpstva.
Ministar omladine i sporta u Vladi Republike Srbije Vanja Udovičić dodelio je ugovore o stipendiranju vrhunskim sportistima i stipendistima Fonda za mlade talente sa Univerziteta u Beogradu, Univerziteta umetnosti u Beogradu, Univerziteta odbrane i Kriminalističko-policijske akademije u Beogradu. Meni je ogromno zadovoljstvo što smo danas nagradili 1003 naša najbolja mlada čoveka. Imali priliku da se družimo sa najperspektivnijim i najboljim sportistima, ali sa studentima Beogradskog univerziteta. Pre dve nedelje sam dodelio 46 stipendije u Kosovskoj Mitrovici, ali danas ovo ima posebno značaj jer na jednom mestu smo okupili mlade koji predstavljaju sigurnu, stabilnu našu budućnost, ali i ogromnu perspektivu za budućnost. Ljudi koji danas mogu da budu nama i motivacije i podstrek, ljudi koji su se dokazali svako u svojoj oblasti, koji nisu odustali i koji znaju kako pobediti. Svake godine trudimo se da što veći broj mladih nagradimo i da podstaknemo i da znaju da smo tu kao podrška, jer smatramo da to ulaganje, ta investicija je investicija za budućnost i da to posmatramo na taj način, nikako kao trošak. Iz godine u godinu povećavamo broj stipendista kada je reč o Fondu za mlade talente. U ovih pet godina sa 1000 na 1360, sa 25.000 dinara na 30.000 dinara, rekordan broj i sportskih stipendija, i mislim da je to način kako možemo da podstaknemo mlade ljude, kako možemo da se zahvalimo njihovim roditeljima na vaspitanju i na putu koji su sadili u te mlade ljude, sjajne ljude, da budu pobednici, ali prvenstveno da danas razmišljamo o našoj budućnosti. Ali mogu da vam kažem da na godišnjem nivou preko Fonda za mlade talente to je preko milijardu dinara, u odnosu na sport to je preko 360 miliona dinara i trudit ćemo se svake godine broj sredstava, to je broj stipendija, ali iznos stipendije bude uvek veći. Godinama sam sedeo ovde i postavljao sebi pitanje da li će ikad doživeti tu čast da i ja se obratim u ime svih sportista, u ime svoje lično ime i da se zahvalim Ministarstvu omladine i sporta i Republici Srbije što su nam ukazali tu čast i privilegiju da se osjećamo kao stipendisti ministarstva. Zaista, ova stipendija mnogo znači jednom profesionalnom sportisti. Ja kao sportista koji dolazi sporta koji toliko nije finansijski ispraćen, znam koliko jedan mesečni, siguran mesečni priliv znači za karijeru jednog vrhunskog sportisti. Ovakva podrška je jako značajna, ali nije samo ta finansijska podrška. Podrška je kada čujete reči kao što su vi ste ono najbolje što Srbija ima i zaista mi jesmo najbolje, ono najbolje što Srbija ima, mi mladi, i to među 7 miliona stanovnika, nas nekoliko stotine ovde smo izabrani da budemo predstavnici naše države i da budemo stipendisti Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Mislim da će i moje kolege i sportisti dostojno nositi ovo ime i da ćemo i dalje pokazivati svetu kako smo uspešni, kako smo sportska nacija i da ćemo i dalje opravdati taj epitet da smo zemlja sporta. Beogradski manifest je jedinstvena platforma za promociju manifestacija i turističkih destinacija u Srbiji i regionu, kao i sjajne gastronomske ponude Srbije koju posetioci mogu degustirati na festivalu. Održava se tradicionalno već 5 godina na Kalemegdanu, počinje sutra i traje sve do nedelje, a upravo o ovom razgovaramo u narednim minutima. Sa nama je danas Ljiljana Vukotić ispred Beogradskog manifesta. Dobar dan i dobro mi došla. Dobar dan, Ana. Hvala ti što si me pozvala. Hvala tebi što si se odazvala pozivu. Evo, čuli smo negde ukratko u najavi šta je zapravo Beogradski manifest, šta omogućava koncept jednog ovakvog događaja? Pa Beogradski manifest je pre svega jedan divan porodični festival, čiji je središnji, da kažem, odnosno događaj koji je u fokusu, jeste predstavljanje turističke ponude Srbije i regiona, pa nam se i ove godine predstavlja preko 50 turističkih organizacija u već poznate zoni Aduti Srbije, koja je ove godine dosta unapređena, malo promenjen koncept, i imat ćemo divno predstavljanje tih naših turističkih organizacija koji će se truditi da prenesu onako pravi, autentičan duh i atmosferu i svojih destinacija, ali i festivala koji se dešavaju u njihovom kraju i koji su zaista divni. Ima ih preko 2000 registrovanih samo u Srbiji, a za mnoge od njih, eto, ne znamo. Tako da je Beogradski manifest zapravo mesto na koje možemo da upoznamo
Srbiju, šta to sve lepo imamo i naravno koji su to sve lokalno autentični gastronomski specijaliteti koji se razlikuju naravno od severa do juga države. Hoćemo moći malo da se degustira? Naravno, moći ćemo u svakoj prezentaciji naših opština, bit će naravno i neke degustacije, bit će i lepog plesnog i muzičkog programa. Onako na jedan kreativan način radili smo program u saradnji sa scenaristima i rediteljima, tako da će biti zanimljivo u publici, neće biti to klasičan onaj vid promocije koji smo svi imali prilike da gledamo na sajamskim manifestacijama. Ali opet zanimljivo sad u oči leta, ukoliko neko planira da ode na produženi vikend, ukoliko neko da želi da upozna malo više svoju zemlju, ali pretpostavljam s druge strane da zađu malo i strani turisti i da ima prilike i oni da upoznaju. Naravno, mi imamo organizovane turističke ture koje inače posećuju Kalemegdan, ali smo u posljednjim godinama onako od turističkih vodiča saznali da baš Beogradski manifest žele da posete turisti koji dolaze u Beograd, jer prosto znaju da je to Srbija u malom, tako da se i oni raduju eto, tom posljednjem vikendu maja. A dobro si rekla, svi koji dođu mogu da isplaniraju upravo neki jako simpatičan produženi vikend, ako ništa drugo, ali mogu da se upoznaju sa turističkom ponudom regiona. Pa evo, moram da kažem da je ove godine Crna Gora zemlja partner našeg festivala i oni će se predstaviti onako u većem jednom obimu. Imaće program i na svom štandu, ali i na glavnoj centralnoj festivalskoj bini. Imaćemo i gosti iz Republike Srpske, ali i Slovenije koji će predstaviti svoje terme. Sve počinje sutra u 15 časova i traje do nedelje. Sad, fizički to će biti u centru Beograda na Kalemegdanu, ali gde? Gde će biti štandovi? To je praktično Gornji grad, odnosno za plato Gornjeg grada, posle Sahat Kule, između Zindan Kapije i Pobednika, svi znaju koji je prostor u pitanju. On je onako vrlo kompaktan i mi na tom prostoru imamo čak 15 festivalskih zona koje su svaka zanimljiva za sebe. Pa mogu da izdvojim, na primjer, dečiju zonu koja uvek naravno raduje ovaj najmlađe, gde će biti puno kreativnih i zabavnih radionica za njih. Biće naravno i pozorišnih predstava, maskota, štulaša, klovnova, mađioničara, sve ono što njima u stvari zanimljivo. A odmah preko puta te zone ove godine po prvi put u tom obimu barem održava se Film and Art zona koja će okupiti 8 regionalnih festivala koji su svi internacionalnog karaktera i prikazat će se preko 20 višestruko nagrađivanih filmskih ostvarenja i dokumentarnih i dugometražnih i kratkometražnih, ali i animiranih. Koji će biti prvi film koji ćemo imati prilike da vidimo? Prva projekcija će biti u petak od 18 časova. Počinjemo sa filmom Tokoriki, a završavamo program filmske zone u nedelju sa višestruko nagrađivanim filmom Sare Marković koji se zove Brazilka. Imaćemo naravno i puno divnih panela, panel diskusija, master klasova, dolazi nam i gosti iz Grčke, dolazi Maja Halilović koja će održati radionicu na temu biodizajna. Tako da mogu se da... Vi ste imali, izvini što te prekidam, ali upravo jednu, kada je sada reč o zaštiti životne sredine, i jednu jako lepu akciju koja se završava sada na Beogradskom manifestu, gde su svi mogli da učestvuju i da prikupljaju ove konzerve, limenke i da donesu i da dobiju nagradu. Odnosno na taj način da se postakne ta neka svest. Pa bilo zarad koristi ili igrice, nije važno, ali svakako svest se pomerila u tom smislu da se očuva naša priroda. Bilo je divno. Prošle godine smo, na primjer, 30.000 limenki prikupili ukupno. Evo, ovo je druga godina kako realizujemo tu kampanju u saradnji sa Rikem fondacijom i lepo si rekla, mi smo imali zapravo postavljene ispred Tržnog centra Ušće žičana 3D slova, velika manifest i ljudi su, koje su zapravo podsjećale ljude na upravo tu akciju reciklaže. Ona su zapravo bila ukrasnog karaktera, ali svi koji su hteli da recikliraju mogli su da donesu limenke ispred Ušća i da ubacivanjem u pametnu presu sakupe određeni broj bodova koji ih je vodio do lepih nagrada. Podelili smo ih oko 5.860, ako se ne varam, a nastavljamo i na Beogradskom manifestu. Svi koji hoće da nastave da budu društveno odgovorni i da prikupljaju limenke sa nama mogu ih doneti i tamo na sam Kalemegdan. I sve što bude prikupljeno, odnosno ukupna vrednost od prikupljenih limenki, ići će u humanitarne svrhe kao i prošle godine. Relepo. Što se tiče samog vikenda i programa, da li je celodnevni? Celodnevni, ali praktično eto, od u petak počinjemo malo kasnije, svečano otvaranje od 15 časova popodne, trajamo do 21 u noć, a subota i nedelja od 11 do 21, s tim što zona koju sam ostavila za kraj, koja se zove Craftland, ona će raditi do 12 časova, odnosno do ponoći, na insistiranje naših posetilaca koji su se vrlo prijatno osjećali u toj zoni, koja ima i svoj celodnevni muzički program, ali i 10 zanatskih pivara i nekoliko divnih vinarija koje naravno tu
ukusu u kombinaciji sa hranom koja ide uz pivo i vino, vrlo onako jedna posjećena zona u kojoj gledaju svi naši posetioci da se malo opuste. Mislili ste na sve i na svakoga, ali i vreme na vas, koliko sam ja imala prilike da vidim, bit će lepo, bez padavina. Ja tako su makar najavili za sada, tako da zaista bude puno ugođaj i da ništa ne poremeti čitav ovaj program i organizaciju. S obzirom da je peti jubilarni Beogradski manifest, uspeli smo da organizujemo jednu lepu konferenciju, zapravo u pitanju je treći turistički forum Privredne komore Srbije i ambasade Crne Gore u saradnji s Beogradskim manifestom i održat će se jedan panel na temu novih trendova u turizmu. Imaćemo četiri različite teme koje će predstaviti nove trendove turističke u celom regionu, tako da mislim da će biti zanimljivo otvorenje za sve posetioci i besplata naravno, tako da pozivamo eto sve da prisustvuju od 17.30 u petak. Da bude velika posećenost u što većem broju, da uživaju zaista svi posetioci, da se lepo druže i saznaju i informišu. Hvala što si bila moja gošća danas. Hvala tebi. Koja vam je prva asocijacija ukoliko kažemo da su brendovi ovog grada Ćilimi, Grnčarija, Kačkavalj i Peglana Kobasica? U pitanju je grad Pirot, a ako se odlučite da posetite ovaj mali grad sa puno potencijala, pored istorijskih i kulturnih znamenitosti i prirodnih bogatstava, obavezno posetite i neku od starih pirotskih kafana. Tu ćete imati priliku da uživate u po mnogima najboljem roštilju u Srbiji, tradicionalnom jelu i piću i upoznate i osetite pravi južnjački duh koji nikada ne miruje. Pirot je grad moderne industrije i starih, skoro zaboravljenih zanata, u kome se staro i novo prepliću na svakom koraku. Između modernih višespratnica zbijeni su trošni tućani, čiji majstori više nemaju kome da prenesu svoje umeće. Pirot je nostalgičan zavičaj veoma cenjenog Kačkavalja i skupocenih ćilima i sedište velike tekstilne i gumarske industrije. Po tome ga svet poznaje. Ali Pirot je i grad prelepe okoline, koju čine pašnjaci i stenoviti vrhovi tajanstvene stare planine, setna stada i čobani gajdaši. Čine je i selo u kojima izgleda da je vreme stalo. Čudnovati oblici kraškog reljefa, brze, bistre reke i njihove klisure, neistražene pećine i mineralni izvori, vrela i jezera, nastala u skorije vreme čudnim hirom prirode. Po tome je, nažalost, manje poznat, a ni Kačkavalj ne može skoro nigde da se kupi. Gledali ste emisiju Koreni danas na televiziji Koreni i za sutra smo vam pripremili značajne teme kada je reč o očuvanju kulture, tradicije i istorije našeg naroda. Između ostalog, Vlada Republike Srbije usvojila je predlog zakona o dopunama zakona o državnim i drugim praznicima u Republici Srbiji, kojim se predlaže da 24. maj bude novi praznik, dan Ćirila i Metodija. Dakle, sutra govorimo o ovom događaju, ali najavit ćemo jednu slatku manifestaciju. Za sam kraj današnje emisije slušamo kulturno-umetničko društvo Ivo Lola Ribar. Hvala na pažnji i prijetan dan. Doviđenja.